Naš narod u Bosni i Hercegovini kakav je? Ako me neko izudara u Sarajevu, znate zašto je. Naš narod kakav je u Bosni, kakav je? Treba li on bolju islamsku zajednicu? Naš narod kakav je u Bosni? Treba li on imame koji uspenje se i kaže ljudi, bojte se Allah, sunnet poslanika, pet vakata namaza, sunnet je takav, sunnet je takav. Ona islamska zajednica što nudi našem narodu, to je za njih puno. Oni za njih vehabi. Jer on neće ni to. Jer svaki efendija kaže ljudi dolazite u džemat, budite se Allah, klanjajte namaze. Već ne vidjeti da se mi pro vehabio efendija, da se sa vehabijama ne družiš. Dokođa pet vakata. Narod je ta, ambijent je takav. Dok se popravi narod u Bosni i Hercegovini, dok budu čvršći i jači i željeli bolje, Allah će poslati bolju islamsku zajednicu i bolje ljude da predvode islamsku zajednicu i da im budu na usluzi i ima islam. Ti zašao ljude koji stegne dole u nekakvoj uvali, u ponoru nekakvom, a hoćeš da digneš nekakvu gore instituciju da napriješ i dođe, to ne moguće. Zato je hoće dava i radi pozivanje ljudi, to je ono što treba raditi. Radimo i ne dozvoljavamo nikome da ruši instituciju, ali nećemo prešutati islamskoj zajednici, ni bilo kome iz islamske zajednice, njegovu grešku koju čini ga da li suprotno šerijatu. Radiš po hanefijskom mezhebu, Allah te nagradi, to je mezheb, institucija slijedi, nije problem. Ali dok si uradio suprotno, ukazat ćemo na grešku, ali ne ukazujem na tebe kao lika, nego ukazujem znači na postupak. I mislim da se tako daje pravo i da tako čuvamo, znači, to što imamo, a nikako znači da se radi na bilo kakvom rušenju i emotivni pristup i to mogu napraviti belaje. Svi bi mi voljeli, braćo, da je drugačije. I svi bi mi voljeli da musliman ne bude uhvaćen dole nego u Centralnoafričkoj republici, gdje ga šataju i komadaju ga komad po komad. Možeš promijeniti nešto konkretno? Gdje god okreneš, muslimanska se krv lije, postala vrednija krv nego ovčija i po mesnicama gdje se životinje kolju. Ubiti muslimana i jednostavno dođe četnik muslimana, raskomada ga sjekirom, nikom, nigdje se to više ne spominje. Ti da zaustavio Srbe u Sarajevo, da su mu šamar opalio, 15 dana bi svaki dan bio na naslovnici. To ti je tako. Znači, tako je stanje naše. I onda mi dođemo i skočimo, hoćemo da napravimo nešto. Ne, to ima svoj nekakav rutinski tok džan. Svi bi mi voljeli jedno, ali stvarnost je drugačije. Da li po sunnetu smijem proučiti Kur'an umrlom čovjeku? Da li se smije Kur'an učiti umrloj osobi razilaženju iz islamskih učenjacima? Većina islamskih pravnika smatra da je učenje Kur'ana mrtvoj osobi dozvoljeno. To je stav učenjaka malikijske i hanefijske i hanbelijske pravne škole. Te tri pravne škole kažu da čovjek koji uči Kur'an svojom mrtvom ne uči ga za pare, nego znači, što mi kažemo gajdeta, nakon od sebe, uči, dolaze mu se vapi. Samo šafijski učenjaci kažu da ne dolaze. I to dokazuje ajetom u kome uzvišen je Allah zaželj kaže u suri Nejm وَأَلَّيْ سَدِنْ إِنْسَانِ إِلَّا مَا سَعَ وَأَنَّ سَعَيَهُ سَوْفَ يُرَى. I čovjeku pripada samo ono što je uradio. Kaže on to nije uradio, to je uradio neko drugi za njega. Wallahu alem da bi moglo mišljenje, znači mišljenja su tu negdje što se tiče težine i snage, preče je mrtvom ne učiti Kur'an zato što to Selef nije radio. Nije potvrđeno Selefa da su učili mrtvima Kur'an, nego su učili dom. Međutim, ko uči Kur'an mrtvom nije novotar. Ko uči Kur'an mrtvoj osobi, ne naplaćuje to. Radi to džaba, od sebe. Nije naplatio. Ako je naplatio, to je belaj, to je zabranjeno. A najžešće su po tom pitanju hanefije za naplatu. Ali čovjek kaže, ja ću svom djetu poručiti Asir. Ne možemo ukazati novotar. Tu je pitanje koje je razilaženo među ulemom, većina ulema je rekla da dolazi se vapi. Znači, to bi moglo znači proći u tom razilaženju. Yes. A šta je ovo? Jer ovo isto sad nije. Nije, ovo je, kaže se, prema sunnetu Muhammeda s.a.v. poslije završenog namaza, da li se dižu ruke, prouči dova, potira lice i uči fatiha. Po sunnetu poslanika s.a.v. nakon namaza se ne uči dova, nice, diže ruke, nice, potira lice. Ništa od spomenutog. To ništa nije sunnet. I potiranje lica nakon dove kaže Izi ibn Abdeselam u svojim fetvama da to ne čini nego džahe. To čini džahe. Međutim, imaju hadisi, par hadisa ima. Ibn Hadžer ih je pojačao. Kaže da mogu proći, da jedni drugi pojačaju. Ova hvalim da potiranje treba potirati tamo gdje je došlo, ono da se potire, znači prije spavanja i sl. Tome. A inače prije dove
poslije dovi da ne treba potirati lice i nema nešto zove namaz kandala, to ne postoji i ne postoji dizajn ruku, to poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije činio. To je stvar koja je uvedena, međutim treba raditi, znači, i treba raditi na popravljanju. A to će trebati, znači, za te stvari će trebati vremena da smijeni generacija. A, znači, preko noći se to ne može promijeniti.